u vjerodostojnom hadisu koji bilježi ima Muslim od Ebu Hurire, jedne prilike Allahov poslanik kaže svojim ashabima, koji je danas osvanuo postač? Pa kažu učenjaci, Ebu Bekr ovdje ne bi odgovorio, ali mu je bila obaveza jer poslanik pita. Mora se odgovoriti, inače on je svoja djela sakrivao. Pa kaže Božji poslanik, ko je danas od vas odsanuo da posti? Kaže Ebu Bekr, ene, ja sam Allahov poslanić. Kaže, ko je od vas danas otišao nekom na dženazu? Opet niko, svi šute, kaže Ebu Bekr, ene, ja Rasulallah, ja sam. Kaže Božji poslanik, ko je od vas dao sadaku na ranio siromaha? Opet svi šute, kaže Ebu Bekr, ja sam Allahov poslanić. Kaže Allahov poslanik, ko je od vas obišao bolesnika danas? Svi šuti. Opet Ebu Bekr. Kaže, ja sam Allahov poslanić. Kaže Allahov poslanik, nikada se ova četiri djela neće objediniti pri jednom insanu u toku jednog dana, a da ga Allah neće zbog toga uvesti u džennet i oprostiti mu grijehe. Ali pogledajte ambicija Ebu Bekra. Kada god, ko je? Ja sam. Četiri puta.